Poruka ovog skupa jeste da se treba spriječiti bilo gdje u svijetu da se ikad više ponovi genocid. Pošto još uvijek u Bosni i Hercegovini imamo ljude koji negiraju genocid, ova dva univerziteta organiziranjem ovog skupa pokušavaju poslati poruku zvaničnicima države Bosne i Hercegovine, parlamentima Bosne i Hercegovine, da prvo u Bosni i Hercegovini zauzmemo jasan stav i osudimo genocid i izradimo strategiju podrške tom gradu i tom narodu, preživjelim Srebrničanima, da imaju satisfakciju zato što su preživjeli. Genocid u Srebrenici je planetarno pitanje i čovečanstvo današnje međunarodne cijele zajednice ima odgovornost prema nečemu što je solidarnost, ljudska solidarnost, da se posljedice tog genocida preveniraju i otklanjaju kako bi se ljudi koji se vratili mogli tamo organizovati život, socijalni, ekonomski i drugi, kako bi se mogli vratiti oni koji to žele iz inostranstva, ima ih puno, i kako bi omogućili da Srebrenica ima demografsko oživljavanje, a ne ono što se sad dešava. Mi ćemo imati 4 panela, to su različite teme od historijski, sociološki, psihološki do medicinski i biološki. Dakle, kompletna naučna misao će dati svoje odgovore na sve ono što je do sad bilo poznato, ali mnogi radovi koji su, mi imamo već sad 72 sažetka, govore o tome da ćemo imati određeni novi priloga onome što se dešavalo u Srebrenicu u julu 1995. godine. Za nas preživjele žrtve genocida je veoma važno da genocid u Srebrenici, pored toga što je pravna činjenica utvrđena na najvišim sudovima u svijetu, ostane kao naučna znanstvena činjenica zapisana za nove generacije koje će nastaviti izučavati sve ono što je se desilo kod nas. Ali ja, kao čovjek koji se vratio i godinama sam živio u Srebrenici, od ove konferencije očekujem prije svega da još jednom iniciramo domaću i međunarodnu i političku, naučno znanstvenu i svaku drugu javnost, kako bi se Srebrenici poklonilo više pažnje u smislu revitalizacije života u Srebrenici i stvaranja uslova da preživjele žrtve genocida mogu slobodno doći, živjeti, raditi i živjeti od svoga rada.